Dobar dan svima. Moje ime je Miljenko Hajdarović. Ovdje sam kao voditelj platforme Clio u sklopu ovog projekta Što nam ne treba u povijesti. Dakle, radi se o seriji razgovora o tome koji su nam sadržaji potrebni ili možda manje potrebni u nastavi povijesti u osnovnoj školi. Ovo je prva godina ovog projekta i zamišljen je da svake godine raspravljamo o sadržajima određenog razreda. Ove godine, pošto je projekt tek počeo, krenuli smo od početka, znači sa sadržajima petog razreda. Nakon uvodne tribine i nakon tribine o uvodu u povijest, sada smo došli do područja koje možemo nazvati prapovijest. Napominjem da tribine, odnosno ovaj razgovor, uvijek snimamo kako bi mogli naknadno pregledati. A na kraju svake sezone, ili da tako kažem, na kraju kalendarske godine, ideja je da ove naše razgovore zajedno sa prilozima drugih zainteresiranih objavimo u obliku nekakvog zbornika eseja, kako bi na taj način dokumentirali ove naše razgovore za nekakve buduće istraživače ili kao pomoć onima koji će u budućnosti razmišljati o nekakvoj novoj reformi obrazovanja, reformi kurikuluma i slično. Samo da odmah na početku predstavimo sugovornicu, odnosno ona će se sama predstaviti, ja ću samo najaviti. Dakle, glavna sugovornica danas je doktorica znanosti Rajna Šošić-Kničić, izvanredna profesorica na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, odnosno preciznije, nadam se da je to i dobra informacija, na katedri za prapovijesnu arheologiju. Kolegice Rajna, dobar dan. Što Dobar želite dan. ovog tog životopisa dodati odmah na početku? Pa ne, zapravo to je to. Mislim, evo, radim na katedri za prapovijesnu arheologiju i bavim se, znači, i u nastavi u svom istraživačkom radu s tim najranijim razdobljima, pa eto, nadam se da ću moći nešto pridonijeti ovoj diskusiji. Svakako. Hvala što ste odlučili razgovarati s nama. Evo za početak samo da oni koji su u stalnom kontaktu s nastavom zapravo znaju kako je stanje, ali čisto da postavimo ovaj scenarij. Dakle, početak učenja povijesti u petom razredu, prve velike teme iz povijesti su zapravo vezane uz prapovijest i samo da pogledamo kako to izgleda u kurikulumu aktualnom. Nažalost, tu znamo da imamo situaciju da su autori kurikuluma razdvojili područja ljudske djelatnosti, pa su onda tako razdvojili i teme. I onda ako gledamo prapovijest nam je čak podijeljena na četiri teme. Dakle, u svakom razredu imamo 16 obaveznih i dvije izborne teme. Četiri od te obavezne teme su vezane uz prapovijest, pa samo da vidimo o čemu se radi. Dakle, u domeni društvo, ishod koji je očekivan je učenik objašnjava dinamiku i promjene u pojedinim društvima u prapovijesti starome vijeku. Vezano uz prapovijest, razreda ishoda kaže raspoređuje život ljudi u starije i mlađe kameno doba u svijetu i na hrvatskome povijesnom prostoru. Objašnjava društvene promjene, raslojavanje društva i teritorijalne zajednice, metalno doba, vučedolska kultura i liri i kilt na hrvatskom povijesnom prostoru i širem okruženju. I tema iz ovog područja se zapravo zove prve ljudske zajednice u prapovijesti. Zatim u području ekonomije učenik bi trebao objasniti gospodarsku aktivnost pojedinih zajednica i njihovu važnost za razvoj društva u prapovijesti. I učenik bi trebao objasniti pojavu proizvodnje hrane, obrta, trgovine i novca u pojedinim ljudskim zajednicama. To je to što je vezano. Aha, dalje. Učenik razlikuje sakupljače hrane, lovca, ratara, stočara, obrtnika, trgovca, pomorca i kolonizatora u prapovijesti starom vijeku. Tema u ovom području se zove od sakupljača hrane i lovca do ratara, stočara, obrtnika i trgovca. I imamo još u dvije domene. U domeni znanosti i tehnologija učenik obrazlaže važnost širenja izuma i tehnologije u prapovijesti starom vijeku.
Učenik navodi najznačajnije izume u prapovijesti i starom je vijeku, te opisuje njihovu uporabu i usavršavanje. A tema bi se trebala zvati prapovijest izumi mijenjaju život ljudi. I u području, u domeni filozofsko-religijsko-kulturnog područja, učenik obrazlaže važnost povijesti, uspoređuje različite ideje umjetnosti, predmete svakodnevne upotrebe, te pojavu pismenosti u prapovijesti i starom vijeku. U razradi ishoda stoji, učenik opisuje važnost učenja povijesti, povijesnih izvora, arheoloških iskapanja, učenja vremena i povijesnih razdoblja, objašnjava najstarije vjerovanja, prve poznate kalendare, razlikuje umjetnost oblikovanja predmeta, objašnjava religije, a to je o temama, odnosno o temi prapovijest vjerovanja i počeci umjetnosti. Kolegice Rajna, kako vam se čini ovakva podjela prapovijesti na domen? Pa evo, iskreno rečeno i zapravo zanima me i tu mišljenje vas i kolega, odnosno kolegica koji su se ovdje pridružili, meni iz moje ove perspektive koja može biti pogrešna je zapravo sa osnovnoškolskim obrazovanjem imam dosta malo dotica. Nešto smo kolegica Koren i ja raspravljale, zajedno gledale te kurikule udžbenike, ali meni se ovakav način prezentacije čini dosta zbunjujuć. Pa usudila bi se reći i neučinkovit, jer ove stroge podjele na koje smo mi danas navikli kako gledamo neke procese u društvu kroz perspektivu religije, tehnologije, društvenog života, i danas ih nije lako razdvojiti. A kamoli u tim razdobljima gdje se i mi arheolozi još poprilično mučimo s time da li smo uopće pristupili tim temama na dobar način. Koje su, evo danas bi rekla, pogotovo u zadnjih nekoliko godina, pogotovo kroz nekoliko novih publikacija, prije svega tu bi istaknula The Dawn of Everything, koje stvarno bi evo, preporučila svakome, a pogotovo onima koji se bave sa povišću, da pročita, koja zapravo problematizira to da smo mi sliku ljudi u prapovijesti kreirali na temelju nekakvih ideja od prosvjetiteljstva pa nadalje, koje su gledale razvoj čovjeka kao ili kao pad iz nekakvog primordijalnog, savršenog, naivnog okruženja, ili da smo se kultivirali od tog nekakvog svog divljačkog početka, što su bile ideje Rousseaua i Hobbesa, i da smo mi zapravo kao arheolozi preuzeli te ideje i počeli svoje materijalne nalaze trpati u te ideje. I da zapravo o tome iz ove jedne istraživačke perspektive danas malo znamo i da bi možda trebali cijelu priču možda okrenuti i na drugi način. Ali da vas sad sa time ne davim, stvarno to je moja najtoplija preporuka svakome da se na neki način susretne sa tom knjigom i iz toga će vidjeti dakle i daljnje radove koji to na taj način problematiziraju. Ali vratimo se na ovo što znamo i otkuda idemo danas. Svejedno, mislim da je ovakva podjela dosta zbunjujuća, i druga stvar, tu se trpa u isto vrijeme i ova najstarija prapovijest, i stari istok, i Grčka i Rim, i mislim da uopće ne daje ljudima, i po meni to je osnovni problem čitavog kurikuluma, ne daje učenicima nikakav dojam protoka vremena, nekakve lente vremena, ideje o tome koliko je staro čovječanstvo, koliko je star modern čovjek, kako ga još danas zovemo, u kojem su odnosu uopće recimo kulture kamenoga doba i sad ću reći Kelti i Liri, tako da evo, meni se to čini da je zapravo dosta zbunjujuće. Hvala na tom uvodnom komentaru. Ako gledamo zapravo kako je kurikulum postavio i ovo područje prapovijesti i podijelio
previše umjetnuju nekakve ladice, četiri različite teme. I ako pogledamo samo satnicu, dakle mi imamo 70 sati i ako bi ravnomjerno rasporedili te teme, znači s pojedinom temom bi se mogli baviti eventualno 3 do 4 sata, što podrazumijeva sve procese od učenja, ponavljanja, vrednovanja, ocjenjivanja. I onda bi mogli reći da možda za te teme imamo zavezano uz prapovijest 15 ili 16 sati, no koliko znam i iz svog iskustva, a postavio sam jednu malu anketicu i na jednu Facebook grupu za nastavnike i nastavnice povijesti, većina nas se temom ili temama koje su vezane uz prapovijest bavi, evo, anketa kaže, 76% ljudi je do sada kliknulo na 7 do 8 sati, nešto manje ih je kliknula 5 do 6 sati. Znači, definitivno na manje od 8 sati mi pričamo o jednom vrlo, vrlo kronološki velikom razdoblju i ono što ste dobro primijetili, razdoblju koje je kroz kurikulum dosta isprimješano s puno pod tema. Kada govorimo o toj dugoj kronologiji, mislim da je učenicima, posebno u petom razredu, na početku petog razreda, kada tek ulaze u pravu povijest, iznimno teško shvatiti tu periodizaciju. Ne zato jer smo podijelili određena povijesna razdoblja, nego teško im je shvatiti koliko zapravo to razdoblje koje mi sada zovemo prava povijest, koliko je ono zapravo na cijeloj toj lenti koju bi mi nacrtali na ploču, veliko u usporedbi sa onom malom sitnim dijelom koji mi zovemo zapravo povijest ovih zadnjih tri, odnosno 5000 godina. I onda kada ulazimo u povijest, odmah krenemo u dodatnu periodizaciju. Pa kažemo, imamo kamena, imamo metalna doba, imamo starije kameno, neki koriste i srednje i mlađe, i onda dođemo do metalnih doba, pa onda tu uvedemo tu periodizaciju. Kako vam se čini, koliko mi zapravo radimo učenicima dodatne probleme s takvom periodizacijom? Naravno, tu se onda zna uvesti još, tu su naravno i pojmovi civilizacija i kultura koji se odmah počinju koristiti, a vrlo su apstraktni, pa se zna uvoditi odmah i pojmovi neolitik, paleolitik i drugo stručno nazivlje. Možemo li taj ulazak u prapovijest, u razvoj ljudi učiniti učenicima što bezbolnijim, a da shvate promjene koje moraju shvatiti. Ne znam kako zapravo pojednostaviti pitanje. Kako se uhvatiti u koštac sa razvojem ljudi i prvih civilizacija? Pa da, to je ključno i najteže pitanje i očito neko na koje se već dugo ne može dati odgovor. Pa eto, cijenim i ovaj pokušaj da se to možda počne problematizirati, jer na neki način odmah od početka učenike uvede u kaotičnost zapravo povijesti od koje se oni možda nikada ni ne oporave, ja bih rekla. Odnosno, bombardira ih se sa nekim pojmovima. Vi ste sad tu dali ove općenite, a opet možda njima je previše i to paleolitik, neolitik. I onda se krene na ono što je po meni najnepotrebnije i najgore, još na razdvajanje imena pojedinih kultura unutar paleolitika, neolitika, enolitika, što njima stvarno nije potrebno i što su zapravo neki arheološki, tehnički termini koji nama omogućavaju da lakše sagledavamo lokalitete, njihove međusobne odnose, kronološki i tako dalje, ali oni zapravo suštinski stvarno mislim da velikim dijelom djeci nisu niti potrebni. Tako da ih s jedne strane se bombardira sa prevelikom količinom nekakvih vrlo specifičnih informacija, a nekakav okvir, neka slika koju bi oni trebali dobiti o tome da je to bilo jedno vrlo dugotrajno i dinamično razdoblje, ne dobe. I to se onda s njima, to s njima ostaje na taj način. Evo, ja svake godine pitam studente arheologije koji dođu,
koji su uglavnom ljudi koji su stvarno željeli upisati arheologiju, koji su zainteresirani za teme povijesti i arheologije, koji imaju dosta lošu sliku o tome koliko uopće je dugo razdoblje s kojim se arheologija bavi, šta je to prapovijest, kada se po prvi puta javljaju, evo možemo reći, spomenula sam već moderni ljudi, do kada traje kameno doba, znači te neke opće stvari uopće nemaju ideju, to im je sve nekako jako, jako fluidno. I ono po meni, tih nekoliko sati koji su predviđeni kurikulum za prapovijest, bi se trebalo više usredotočiti upravo na to da oni dobiju nekakvu ideju o dugotrajnosti, o lenti vremena. Pretpostavljam, to je vrijeme i kada oni dobivaju zemljopis ili tako kao zaseban predmet, Da. gdje pretpostavljam da se uči nešto o geološkoj prošlosti ili tako, Okvirno. okvirno, ali opet tim više je to možda pravi trenutak da se ta nekakva geološko-povijesna prošlost zemlje ljudima na jasan način usadi. Tako da, evo recimo, nije neobično da ljudi misle da su dinosauri i ljudi živjeli u isto vrijeme. Što nije nelogično jer to su stvarno nekakve vremenske odrednice koje su nama, čak i onima koji se time bavimo, teško shvatljive. Ali s druge strane, opet nekakva razlika između 65 miliona godina i 3 miliona godina poslije. Da. I mislim da je možda peti razred, pogotovo zato što se kreće sa zemljopisom, sa povijesti, jedan dobar trenutak da im se takve neke opće stvari krenu usađivati. A onda ono što sam još primijetila, ako smijem reći, ne znam da li ste to možda mislili spomenuti i kasnije, ali ono što sam gledala baš kroz udžbenike i sa kolegicom Koren, one opise koje oni moraju učiti i ponavljati i reproducirati o tome kako je izgledalo društvo, to su nekakvi vrlo općeniti opisi, zbunjujući i opterećujući. Ja bih rekla pritom neprecizni i dobrim dijelom. Zapravo problem je čak tu na tom početku još složeniji. Dakle, kada ulazimo u temu prapovijesti, mi smo ih na satima prije probali naučiti ovo je povijest, povijest se istražuje na temelju povijesnih izvora, znači nekakvih dokaza. S povjesničarima surađuju arheolozi, oni rade to i to. I onda ulazimo u priču zapravo u prapovijesti i što je znanost. I prvo što je zapravo krećemo objašnjavati evolucija, Afrika, razvoj ljudi, Australopitek, neandertalac, Homo sapiens. Dakle, tu ne samo da imamo još te dodatne termine, nego ih zapravo cijelo vrijeme pokušavamo poučiti što je znanost i kako se dokazuje, pa im prikazujemo lubanje Australopitaka ili reprodukciju poznate Lucy pod navodnicima. I onda prelazimo, idemo prema Europi, pa dolazimo do Neandertala, pa naravno moramo spomenuti i Krapinu, pa onda spominjemo i druge kulture, ovo što ste rekli, da ih onda čak i imenujemo ili govorimo o karakteristikama, što je zapravo vrlo specijalistički posao arheologa. Kada govorimo o tom evolucijskom procesu, koliko je nužno spomenuti te instance? Australopitek, neandertalac, Homo sapiens, sapiens. Naravno, onda učenicima govorimo i te nazive, što im odmah, dakle, u prvih par sati povijesti bacimo im 20 do 30 potpuno novih pojmova s kojima se nisu vjerojatno niti susreli. Kada samo gledamo taj prvi dio oko razvoja ljudi, što bi im tu bilo najnužnije spomenuti iz vaše perspektive? Pa evo, po meni ta perspektiva razvoja ljudi i tu nekakvu evolucijsko stablo, bi ja rekla, koje smo do sada uspjeli
donekle pohvatati, odnosno barem neke njegove grane ili grančice, mislim da je jako važno uključiti i spomenuti. Mislim da je jako važno da učenici dobiju informacije o tome koliko je star rod komu, koliko su stari hominini, ajmo to tako reći, ako sad o terminima, da, možda vi možete više reći šta je primjereno za tu dob, šta nije, ja tu stvarno ne bi ulazila jer Da, ne znam niti to je mogu. nažalost teško izbjeći uvođenje terminologije jer naprosto moramo Pa ljudi da, i to je kako ok, ali kažu. kažem, evo, mislim da je važno da se kaže, dakle, da prema današnjim spoznajama su se ljudi razvili u Africi, od tamo u nekoliko valova raširili po ostatku svijeta, da nismo jedini, da smo imali vrlo slične pretke poput neandertalaca, koji su sudjelovali na neki način i u našem formiranju biološkom, pa i kulturnom. To, recimo, evo, smatram da je jako važno. Da, da. Mislim I da... da nemaju, da se možda krenu i razbijati ove neke ideje o divljim pračovjecima, o neandertalcu kao jednom pogrdnom terminu. Tako da, evo, mislim da je to važno. Ako me pitate šta bi istakla da je najvažnije od svih tema koje se pokrivaju u prapovijesti, rekla bi to. Da. Tu ste zapravo dobro spomenuli, upravo sam to htio reći. Srećom, znanost napreduje, otkrivaju se novi nalazi i nova tumačenja i tu primjećujem i u svom vijeku povezanosti sa poviješću od one razine kako sam ja učio u školi prije nešto više od 30 godina do danas, ipak smo puno toga novoga naučili o neandertalcima i od onog prikaza koji stoji vani gore na brijegu iznad ulaza kod Da. Krapine, onaj prikaz i prikazi koji su danas unutra u Krapinskom muzeju, to je znatno veća razlika. I to Tako je. kako usput uspijem pratiti nekakve novosti oko novih otkrića ili novih vrsta ili popunjavanja praznina u tom evolucijskom stablu, ipak nekakvog napretka ima. On je spektakularan i da, recite. Rekla bi zapravo da je. Možda ne dolazi toliko do neke, ali evo, mi danas znamo, recimo, da su stvarno znamo, imamo u biti dovoljno dokaza da možemo govoriti o tome da su neandertalci imali i umjetnost, dakle, da su imali nekakav jednostavan nakit, da su dio stjenske umjetnosti, odnosno špiljskih slikarija, ne onako spektakularno kao što znamo svi iz Lascaux ili Altamira, ali da su također to koristili, da su bili vrlo spretni lovci, da su imali vrlo i kompleksnu društvenu organizaciju, što nam ukazuju podaci tipa da su bili uspješni lovci na nosoroga, što kao nekoliko pojedinaca ne možete, i takve stvari. Tako da, evo, rekla bih stvarno da se tu slika promijenila. I evo, drago mi je da ste spomenuli muzej u Krapini, jer sam ga ja htjela spomenuti, odnosno htjela sam vas pitati da li je dio obavezno kurikuluma i posjet o muzeju. Znam da nekim muzejima je, zanima me i za ovaj u Krapini. Zapravo, što se samog kurikuluma tiče, kurikulum u nijednom dijelu ne propisuje ili ne obvezuje korištenje ičega ili odlazak negdje. Dakle, ono Aha. što je jedino propisano je da postoji osnovno sredstvo rada, to je udžbenik, a sve ostalo je u domeni, rekli bi, autonomije učitelja. Osim što postoji, a to je opet s druge strane, Ministarstvo branitelja, onda preko Ministarstva obrazovanja, što je kao obavezno uveden odlazak u Vukovar u 8. razredu, to je već potpuno druga tema. Dobro. Dakle, to je potpuno u autonomiji učitelja, hoće li otići u 5. razredu u Krapinu ili u Vučedol ili neka druga mjesta ili probati provaliti u Vindijsku špilju kroz otvor na rečetki. Dakle, to učitelji stvarno sami mogu odabrati. Ja vjerujem i vidim zapravo u razgovorima s kolegama da oni kojima to je bliže da odlaze u Krapinu i to vrlo rado, a naravno i da dobar dio njih odlazi i u
Bukovar, pa mi riječ, Vučedolski muzej. Što se tiče samih razlika između neandertalaca i da tako kažemo suvremenih ljudi, možda nam je prije 10-20 godina sa onim stanim saznanjima bilo puno jednostavnije i pojednostavljeno to tumačenje ili napraviti razliku između njih, a sada kada govorimo o njihovoj kulturi, te razlike su znatno, znatno, naravno, manje. Tako je, zato mislim ono što također se može vidjeti je zapravo koja pitanja treba postaviti učenicima, odnosno koje ishode očekivati. Zato što pitanje usporedi život ljudi u metalnom i kamenom dobu, stvarno, evo, zahtjevno je za nas koji se time bavimo. A kamoli za nekoga tko ima 10 godina. Do duše to su ta pitanja u petom razredu su puno da, možda ćete me krivo shvatiti, ali banalnija na vrlo nekakvoj primarnoj razini, ali naravno da su neprecizna. Banalno su, ali su time neprecizno i zbunjujuće i meni se čini da ih je, barem po onom što vidim kako kasnije s čime ljudi kasnije barataju, ajde rekla bi uzimaju učenicima vrijeme, a pritom ih ne nauče puno. Da. Evo ne znam, zanima me šta kolege koji su tu prisutne isto možda misle, ali... Evo, prije nego ih pozovemo da se eventualno uključe, recimo vrlo standardna nekakva pojava u tumačenju razlika recimo starijeg i mlađeg kamenog doba i ide se u to da se kaže starije kameno doba lovci sakupljači, mlađe kameno doba poljoprivreda stočarstvo, starije Okay. kameno doba špilja, mlađe kameno doba kolibe, zemunice, što već. I to su vrlo česte stvari koje vidimo zapravo u petom razredu. Želi li se neko od kolega koji su prisutni uključiti sa svojim komentarom na ovaj dio ili pitanjem ili svojim iskustvom, kolegice i kolege, odnosno samo jedan kolega sluša, ostalo su kolegice. Ako se neko želi uključiti, može se sad uključiti, a onda ćemo mi nastaviti. Ako ne, idemo dalje. Izgleda da sad nemamo komentara tu još. Spomenuli smo naravno Krapinu, spomenuli smo Vučedol. Možemo li na ta dva primjera zapravo pokušati sa nekakvim, da tako kažemo, lokalnim domaćim primjerima pojasniti većinu problema u ovom dijelu prapovijesti? Pa evo, kad ste već tako postavili pitanje, pa ja bi zapravo ta dva muzeja nam pokazuju zapravo dva vrlo učestala načina na koji se, dva učestala pristupa prikaza prošlosti. Što se tiče Krapinskog muzeja, mislim da je on jedan jako dobar model kroz koji se može steći upravo ideja o tome što sam rekla na početku o starosti svijeta, gdje tu spada čovjek, jer je to doslovno fizički prikazano Da. kroz onu On je put, onaj uspon je fantastičan. kroz onaj uspon, znači gdje vi hodate kroz prošlo zemlje, gdje vi imate one značajne nekakve trenutke za koje svi znamo kao prije 65 milijuna godina, pardon, kraj mezozoika, pretpostavljeni udar meteora, izumiranje dinosaura i onda polako početak dvonožnosti, razvoj roda Homo i koji zapravo završava sa razdobljem paleolitika. Zato sam pitala da li se ide, jer mislim da je
to možda najbolji način da ljudi steknu dojam, da se s time krene. Kolika je starost svijeta, kolika je starost čovjeka. Jer je, kažem, to tamo više nego zorno prikazano. Tako da, eto, mislim da je to, ja bi stvarno preporučila, evo, svakome, mi isto vodimo svoje studente, prve godine uvijek tamo. Mislim da su kolege u Krapini napravili odličan posao i da ga i dalje rade i sa svojim aktivnostima, radionicama, ali sam postav mislim da jako puno govori za sebe. Dobro, tu moram malo uskočiti. Ono što je još dodatan problem, recimo što se tiče odlaska u muzej u Krapinu i Vučedol, to su teme koje odmah uskaču u rujnu. I to je uvijek ona konfuzija na početku nove školske godine, nove nastavne godine i cijela ta procedura oko ponuda, odlazaka, autobusa, prijevoza, bla, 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 bla. Sve mi je jasno, da. Za većinu škola to je praktički nemoguća misija da u tom početnom razdoblju prvih par tjedana organizira takvu A ekskurziju. dobro, ne mora ni prvih par tjedana, može i tijekom. Kažem, mislim da čak i ono što bi učenik naučio teoretski, što bi mu možda bilo konfuzno da tijekom godine ode u Krapinu i to na neki način sam iskusi, prođe, vidi. Da. S druge strane, danas ima isto također tih nekih zanimljivih interaktivnih sadržaja koji opet dočaravaju. Kažem, ja mislim da je, i s time se sjećam se, to je bilo još dok sam ja išla u školi, u petom razredu smo krenuli sa lentom vremena, i nekako nismo još došli do toga da oni tu lentu vremena stvarno dožive. Da. Problem je zapravo prikazati taj protek velikog vremenskog razdoblja. To je poprilično apstraktan pojam za učenike petog razreda i sporo im to zapravo ulazi u glave. I zapravo se s tom kronologijom onda mi borimo i ostatak osnovne škole, a vjerujem i kasnije u srednjoj školi. Ali Da, ali evo, kažem, ja ne znam, moja ideja, odnosno moje razmišljanje, možda kad bi se na to koncentriralo i na to potrošilo više vremena, i kroz ove sve mogućnosti danas koje imamo kroz tehnologiju, dakle da se to možda prikaže ili, kažem, ovako kroz posjet ovakvom jednom muzeju ili kroz nekakav video, kroz... da se, dakle, evo, više usmjeri na opća nekakva trajanja i onda na te neke ključne momente koje vidimo, ne znam, kroz razvoj poljoprivrede, razvoj stalnih naselja, uvođenje metala, znači tih nekih možda tri, četiri ključna momenta, ali opet da se i mi kaže da je to sve skupa strašno dugo trajalo. da. Mislim, po mom mišljenju bilo bi poželjno ipak ovim temama posvetiti znatno više školskih sati od količine vremena koje je trenutno posvećena. Znači, ne tih nekih 6, 7, maksimalno 8 sati, nego ja bih čak rekao i duplo više sati. No ono što je postalo ustaljeno u našoj nastavi povijesti je zapravo da kako se penjemo po toj lenti vremena, odnosno kad dođemo do antičke Grčke i onda do antičkog Rima, da je jednostavno nastava povijesti tu ušla previše duboko posebno u politički dio, a najviše čak bih rekao u ratovanje. I onda se tu krene sa nabrajanjem ratova, pa se ulazi onda i u bitke i upošnjavanje bitaka, već kod Grka, a onda kod Rimljana toga onda bude još puno više. Tako da ako gledamo količinu sadržaja, onog što zovemo gradivo u petom razredu, najviše zapravo otpada na rimski dio i onda nešto manje na grčki, a sve ostale teme su zapravo nagurane praktički unutar prvog polugodišta ili još manje, što je, rekli bi, samo možda i trećina satnice. I ako bi se uspjelo među kolegama naći razumijevanje da se ta količina političkog i sadržaja vezano uz ratovanje smanji, a da se više posveti pažnje
društvenom i naravno gospodarskom razvoju, da bi se onda tu našlo puno više vremena da i o samoj prapovijesti govorimo puno polaganije i da se puno više objašnjavaju ti procesi i od početaka poljoprivrede, od početaka korištenja metala i prelazaka s jednog na drugi. Kada smo spominjali muzeje, mislim da Vučedolski otvara puno više polja, puno šire područje tema koje se mogu eventualno raditi ili iskoristiti. I Vučedol je znatno naglašeniji od bilo čega drugog što se tiče prapovijesti. Naravno, tu se spominju i Starčevačka i Danielska i neke druge kulture. U nekim udžbenicima se spominju i obilježja tih kultura. Dobro, to sad već dva različita pitanja. Jedno pitanje je zapravo postoji li recimo u arheološkoj zajednici konsenzus oko značaja Vučedola s jedne strane, to je jedno pitanje, a onda drugo pitanje je oko navođenja i karakterizacije različitih kultura, koliko je to zapravo potrebno u školi. Pa što ćemo prvo? Pa evo, pošto smo krenuli sa muzejima, da zapravo nisam stigla do Vučedola, govorili smo o Krapini. Rekla bi da Krapin, evo, ukratko, smatram da Krapina je muzej koji posjetitelju svome širi vidike. A za Vučedol, evo, ja ću vam sad reći moju perspektivu i pitali ste me postoji li konsenzus u znanstvenoj zajednici, pa ne postoji. Ali rekla bih da postoji konsenzus u javnosti o tome da je Vučedol nešto strašno specifično i značajno, a način na koji je Vučedolski muzej koncipiran, iako donosi različite elemente života i također lijepo prikazane, rekla bi da zapravo možda na neki način posjetitelju sužava vidike jer ima strahoviti fokus na specifičnost te kulture i na važnost te kulture i na isticanje nje u odnosu na druge na način na koji bi ja rekla nije prihvatljiv. Aha, zanimljivo. A to je da sa Vučedolom zapravo počinje sve. Puno puta sam pročitala pa i čula da je Vučedolska kultura na neki način ishodište civilizacije, usporedba Vučedola sa Trojom. To su, ja bih rekla, krajnje vrlo preterane izjave koje nemaju svoje uporište u istraživanjima. I zapravo to inzistiranje na lokalnoj važnosti je, ja mislim, nešto što ćete svi prepoznati da je jako svojstveno ljudima koji se bave prošlošću, da je nešto što je jako svojstveno ovom našem području također. I onda možete shvatiti posljedično zašto dio nas smatra da to nije umjesno i da je potencijalno štetno. Dobro, tu samo da uskočim s malom digresijom. Naravno da pitanje muzeja je zapravo puno šire. Pitanje nije samo pitanje znanosti. Pitanje muzeja ima i svoj ekonomski aspekt. Muzej, osim što ima svoju primarnu zadaću raditi znanost, on je tu ipak i gospodarski subjekt koji zapravo mora funkcionirati na određeni način. Ta prezentacija je zapravo vrlo bitna kako bi privukli korisnike, a Vučedol zapravo kroz svoju prezentaciju i kroz sam muzej privlači mnogo, mnogo posjetitelja. Imali su i tu sreću da je Vučedol u prvim godinama ovog odlaska osmaša u Vukovar. Vučedol je bio u tom programu, pa je onda u tim godinama i znatna količina posjeta išla na konto tih učenika koji su dolazili u 8. razredu u sam Vučedol. Naravno, muzeji onda postaju i šira gospodarska priča i gradova i županija i njihovih turističkih onda zajednica koji prezentiraju taj proizvod na potpuno drugačiji način, a i to što ste spomenuli, naravno da ako je nešto na našem području, to je naše, pod tim naše, naravno vezujem to uz širu priču o tome koji su temelji našeg identiteta,
pa onda i takve muzeje doživljavamo na potpuno drugačiji način i prikazujemo ih u puno većoj, grandioznijoj slici. Zašto bi mi sad govorili o Neandertalu i onim tamo daleko kad mi imamo nešto tako tu, ili Troja koja nam je nedostupna, tu imamo Vučedol, jel? Ali imamo i Krapinu koja je najveća zbirka neandertalaca na svijetu, pa se ne identificiramo na taj način. Da, No istina. dobro, ja sad ovdje ispada kao da ja cijelo vrijeme vučem na Krapinu, što stvarno mi, zapravo mi nije bila intencija, ali kad smo u biti krenuli razgovarati, sam shvatila koliko zapravo taj muzej ima potencijala. A za Vučedol sam htjela reći, mislim da bi Vučedolski muzej imao mnogo posjetitelja i bez toga isticanja mi smo bili prvi, mi smo bili najbolji, ovo su temelji evropske civilizacije. Ne možemo govoriti na taj način o temeljima evropske civilizacije. Mislim da ćete se složiti sa mnom. Ali to se ljudima usadi. Znači, ne usadi im se niti koliko je star svijet, niti koliko je star čovjek, ništa. Ali usadi im se da je Vučedol nešto najbolje i najstarije. Da. I to se onda vuče sve do njihovog fakultetskog doba. A nije, naprosto nije. To je super lokalitet, to je super muzej sa super postavom, ali priča koju oni forsiraju kroz to isticanje specifičnosti ishodišta civilizacije, mislim da je nešto što niti je točno, niti je potrebno. Doduše, tu se možda moramo malo dotaknuti i teme načine prezentacija muzeja i postava prema javnosti. Muzeji su barem do sad bili zatvoreni u sebe i zvali posjetitelja da dođe u njih. Muzeji su bili znatno slabije otvoreni i nudili svoje sadržaje na različite načine kako bi došli do potencijalnog korisnika. Sad, zahvaljujući ovoj pandemiji što se događalo u zadnjih par godina, muzeji su se malo na drugačiji način otvorili i recimo sada vidimo i evo baš da personaliziram malo ovaj dio razgovora, bio sam proteklih dana ponovno u Auschwitzu gdje je bila organizirana konferencija o tome kako zapravo Državni muzej Auschwitz-Birkenau je odlučio na znatni presedan gdje oni zapravo od konca ovog ljeta ili od rane jeseni još dodatno otvaraju svoj, da tako kažem, ponudu gdje će omogućiti virtualno, ali u živu šetnju lokalitetom. Znači, oni će kroz online meeting, nekakvu konfiguraciju slično poput Zooma, omogućiti korisniku, dakle meni ili nekoj Rajni iz Zagreba ili nekoj kome već, da bukiraju svoj termin i da zapravo vodič na terenu aktivira kameru i da šeće kroz eksponate, pojašnjava i sve prikazuje. Kada smo kod Krapine, naravno, fantastičan muzej i slažem se, ali Krapina i što se tiče prometne povezanosti i na neki način zatvorenosti muzeja, možda bi muzej trebao puno više poraditi na tom, na prezentaciji sadržaja prema van. Odnosno, možda Apsolutno, da. Doći do Krapine je katastrofa. da, s bilo koje strane. Ja sam znala studente voditi sa vlakom s presjedanjem u Zaboku, odeti cijeli dan zbog 2 sata posjeta, a tu je, malte ne. Tako da slažem se, pristup je nešto što eto se mijenja i drago mi je da je tako i kažem, nadam se da će i kolegu Krapini to recimo prepoznati i htjela bih reći upravo to, kroz možda takav interaktivni sadržaj kao što ste sada ovo spomenuli, bi stvarno mogli to napraviti da to bude dostupno većem broju ljudi. Ne? Tu se ne radi o nikakvom onda smanjenju važnosti samog lokaliteta, jer Ne, dapače. ako se muzej poput Auschwitz-Birkenau odluči na takvu stvar i smatraju da je to nužno kako bi proširili svoj cilj, odnosno obrazovno-odgojne ciljeve koje žele ostvariti, mislim da onda zapravo i bilo koji drugi muzej bi se mogao na taj način otvoriti i omogućiti recimo djeci iz
totalno suprotnog kraja Hrvatske, recimo iz Dubrovnika, Da, da se da. povežu, da ih na nekom ekranu dočeka vodič u Krapini i da im onda da se zajedno uspnu kroz onu rampu i vide E, sve baze. da, to mislim da bi bilo jako, jako, jako korisno. Ima li možda Tako, ja sad smijem samo da dodat nešto isto, evo kad ste rekli, uzurpirat. Što se tiče Auschwitza, mislim da bi zapravo tamo trebao otići svatko. Da, slažem se, dobro, to je već sad tema za To neki je drugi. potpuno druga tema, ali to je stvarno jedno mjesto. Ja sam tamo bila jedan puta. I baš je bilo jako puno škola, i vidjelo se na licima svih potresenost i jedan potpuni šok i tuga, očaj, ali mislim da je to nešto s čim bi se svi trebali susresti. Da, ja sam sad bio četvrti put i ama baš svaki put koliko god da sam, da tako kažem, upoznat s temom i čitao i različite knjige, slušao svjedočanstva, kad dođeš na tu lokaciju uvijek vidiš neki novi detalj, a definitivno postoji taj veliki šok dolaska u Birkenau. Da sad ne ulazimo u tu temu, ali kada se vidi ta Da. monstruoznost veličine Da, e. te industrije, to je stvarno zaprepašćujuće. Dobro, a vratim se na ovom drugom dijelu pitanja, da ne odemo u drugu temu. Daneska kultura, stajčevička kultura, obilježja, crtanje na keramici, inkustracije, koliko je to specifikum same arheologije, koliko bi to trebalo zapravo predočiti djeci, po vašem mišljenju? Pa evo, mislim, ja se sjećam mi kad smo sa tim imenima starčevačka kultura, danilska, kvarska, vučedolska, ako hoćete, sve te, mi smo se s time prvi put suočili kad smo išli učiti za prijemni ispit na studiju. Zanimljivo. I mislim, iskreno mislim, i kroz razgovore sa mnogim kolegama arheolozima, pogotovo onima koji imaju djecu školske dobi, već godinama nekako velika većina nas smatra da to stvarno nije potrebno i da tome stvarno nije mjesto u upravo zato što smo mišljenja, evo ja osobno sad možda sam to, pa ću reći svoje, ali hoću samo reći da tu nisam usamljena u tome, da zapravo učenici ne dobiju neku širu sliku, nego ih se forsira i bombardira sa tim nekim terminima koji zapravo njima ništa ne znače. Da. O tome da su ljudi u jednom trenutku počeli proizvoditi posude za pohranu i pripremu hrane, mislim da naravno treba reći. Isto tako da su im te posude bile važne, u smislu u kojem su važne i nama danas, da smo ih voljeli ukrašavati, da su imali različite tehnike kojima su to radili, da su se te tehnike i motivi mijenjali, opet kao i danas. Današnji tanjuri nisu isti kao oni od prije 50 ili 70 godina, više nemamo ovih cvjetića toliko ili imamo u manjoj mjeri, u tom smislu. A da ih mi danas koristimo onda i kao alat da nam pokažu što je starije od čega i tako dalje. Ali da ih se bombardira sa tim imenima, mislim da stvarno nije. I kad smo tog ukrašavanja, bilo predmeta poput posuda, izrade ogrlica, narukvica, tu zapravo bi trebalo više naglasiti taj dio, možda čak i ne sam stil ili način kako se ukrašavalo, nego zapravo predočiti što je zapravo značilo ako je neka osoba imala, tako kažem, vremena okrašavati neku posudu ili izrađivati kroz sate i sate neke kamenčiće kako bi napravili ogrlicu. Što je to zapravo značilo? To je značilo da je hrane bilo u izobilju, da je bilo zaliha, bilo da se proizvodila, znači da je život funkcionirao potpuno drugačije od nekog razdoblja prije kada to nije bilo, toga nije bilo. Jer nije Neandertalac mogao posvetiti toliko vremena možda
kako bi ukrašavao svoje predmete za razliku od nekih drugih. Makar i tu vidimo kod neandertalca zapravo početke toga, ne? Pa da, i zapravo to pitanje koje je to vrijeme bilo kada čovjek nije imao vremena za ništa drugo nego za pripremu hrane, stalno guramo sve dalje u prošlost, ali na kraju imamo i pitanje da li je to ikada bilo tako, jer vidimo da i životinje njihove grupe imaju i svoje vrijeme dokolice i svoje vrijeme nekakvog neaktivnog života, da nije sve samo bauljanje u potrazi za hranom. Što je nama zapravo teško govoriti, jer kada tumačimo ta najstarija vremena, tumačimo i na temelju nalaza koji su ostali, a to su naravno nalazi. A to je jako malo. To Da, je da. toliko malo da si mi to ne možemo ni zamisliti. Evo, pogledajte bilo šta, zamislite si o tome šta bi mogli vidjeti i prikupiti od onih izravnih materijalnih dokaza, recimo o Zagrebu 20. godine. Ima li možda kakvih komentara ili pitanja u ovoj publici? Mislim da se kolega javljaju. Evo, kolega Luka, dobar dan. Dobar dan, imam dva pitanja ako može za pitanje, mislim da se ja zakazujem pa ako je riješeno to prije, onda isprike. Metalno doba, klincima to zna biti jako zbunjuće. Kad stavljamo metalno doba u Europi, a tim smo dijelom već, onda krećemo, vraćamo se taj dio na stari istok, onda kad se to preklopi, taj njima dio zna biti jako zbunjujući. Pa sad, kako predstaviti metalno doba, ima li smisla raditi dijelove unutar metalnog doba? A drugo pitanje, što bi bilo najvažnije oko predstavljanja religije u pravopovijesti i kako taj dio možda, radimo li mi tu neke greške da nismo ni svjesni tih grešaka? Možda oko toga, možda neki komentar. Ok, što se tiče metalnog doba, potpuno mi je jasno zašto je to zbunjujuće. Zbunjujuće je recimo što se tiče u samoj arheološkoj terminologiji. Znači, mi imamo ono razdiobu na neolitik i enolitik, odnosno na kameno i na bakreno doba. I to je jedan specifikum srednje i jugoistočne Europe kojeg na taj način koristimo, s time da zapravo bakreno doba su u biti vrijeme u kojem se počinje koristiti bakar, počinje poznavati bakar, ali su to i dalje kamenodobne zajednice. U tom smislu da njima i dalje njihova glavna sirovina za oruđe u svakodnevnom životu kamen. I tu ne možemo govoriti o metalnom dobu, vidim da govorimo. I to mislim da je jedan od razloga zašto je to onda učenicima zbunjujuće, kao kak sa tu metalno doba, a ovdje još nije. Ono gdje možemo govoriti o metalnom dobu, možemo govoriti o brončanom dobu i o željeznom dobu i tu možda, dakle, postaviti tu jednu distinkciju da se u jednom trenutku prestaje koristiti kamen kao sirovine i da se oružje, nažalost, počinje izrađivati od metala i da to na području Europe zovemo brončano doba, a to su već povijesna razdoblja. Samo da se tu malo uključim. Tu možda, znam da to učenicima ne pojednostavljuje priču, ali možda je zapravo nužno, kada govorimo o lenti vremena, mi ju često puta znamo postaviti, evo, ovaj tu dio, to je tako razum, tako se zove, tako se karakteristike, i tu onda završava i počinje drugo. E sad, zapravo u ovim razdobljima, koje su zapravo vrlo fluidna, tu bi se mogle napraviti paralelne lente. I onda kroz te paralelne lente zapravo reći, ok, kameno je dugo, ali već onda tu pod kraj kamenog se javlja i nešto drugo, ili ide Apsolutno. paralelno. I to mislim da je možda isto tako, mislim da to ima veliki potencijal za kasnije razumijevanje povijesnih procesa, da se ne, da, da nisu razdvojena sa sjekirom, ajmo to tako reći. Da su to sve procesi zapravo dugoga trajanja koji se manifestiraju na različite načine u različitim dijelovima Europe pa i svijeta. I da nemamo nekakav jasno razgraničen linearni razvoj, nego zapravo čitav niz nekakvih zbivanja koje onda u konačnici završe na ovaj onaj.
Drugi dio pitanja je bio vezan uz religiju. Da, to je užasno teško pitanje. I evo, opet uz jednu ogradu da stvarno nemam niti znanje niti iskustva na koji način to prenositi sve ove teme djeci školskoj dobi, ali mislim da ako se želi govoriti o religiji i vjerovanjima u razdobljima prapovijesti, da to možda treba prezentirati na taj način da je zapravo ne kroz potrage za korijenima institucionalizirane religije ili religije koja je vezana uz neki određeni svjetonazor ili čak politiku, nego predstaviti da zapravo tu ideju da od najranijih razdoblja imamo primjere toga da je čovjek imao razvijen taj simbolički aspekt. Šta je to njemu značilo, mi ne možemo znati. Ali da u svakom slučaju vidimo da su postojala različita vjerovanja, različiti afiniteti. Ja tu čak možda ne bi toliko strogo razdvajala simboliku umjetnosti i religije i vjerovanja. Jer i u današnjem svijetu na neki način mnogo jednoga proizlazi iz drugoga. Da. To je možda važan dio priče oko religije, malo raspraviti, odnosno ući u pojašnjenje što zapravo jest religija, ne u smislu Da. sukobiti religiju i znanost, nego u smislu većina učenika kada uči o nečem novom polazi od svog već postojećeg znanja, odnosno na ono što su, kažem, naviknuti. Hrvatska je većinski katolička zemlja i učenici kada i ulaze u priču o religiji, religioznosti, vjerovanjima u prapovijesti, pa onda i u starom vijeku, polaze sa svog tog stajališta, aha, ok, postoji objekt u koji idemo se moliti, tamo postoji čovjek koji drži nekakvo predavanje ili, da tako kažem, razgovara s Bogom, znači imaju tu nekakvu ideju kako religija funkcionira. A tu zapravo na početku petom razredu bi trebalo reći da zapravo religioznost, odnosno vjerovanje u nešto je zapravo vrlo različito i individualno i ne manifestira se kroz baš takvu molitvu ili odlazak u crkvu. Nije sada da su neandertalci u Krapini imali posebnu špilju koju su zvali crkva i tamo ih je dočekao neandertalac u posebnoj obleki kako bi držao misu. To je Niti da o tome možemo gledati iz evolucijske perspektive, jer evo, ove godine sam imala na jednom kolegiju izbornom su došli studenti sociologije i razgovarali smo, kolegi je bio prapovijesno društvo na temelju arheološke građe. Ja sam onda, kako su evo, bili su i studenti sa povijesti i sa sociologije, pa smo se i nekako, što je po meni bilo super jer smo imali različite perspektive i nekakvu puno širu sliku, ali jedan kolega koji sam pitala, dakle, kako vide razlike u različitim religijama, su rekli pa evo religija se razvijala od primitivne ka kompleksnijoj, ka politeističkoj prema monoteističkoj. I tek na moje pitanje, jeste vi svjesni što ste vi sad rekli, su se oni zamislili, jesu neke stvari toliko im usađene kroz druge, dakle, aspekte života da upravo ovo da je religija, da je vjerovanje vrlo različito, heterogeno, ako neće u konačnici možda i osobno iskustvo. da, potpuno individualno, da. Dobro, ima li možda još neki komentar na cjelokupni ovaj razgovor koji smo vodili, želi se neko javiti ili napisati, mogu pročitati, a možete se uključiti videom ili kolegica Manuela Kujundžić. Manuela ima tu nezgodnu kombinaciju arheologije i povijesti na svom Da. životopisu. Manuela, izvoliš. Pa evo, ja kao prvo bih zahvalila bi se na ovako da smo imali priliku slušati ovu znanstvenu perspektivu svega toga. Jesam, studirala sam arheologiju i povijest i nekad je to bilo otežavajuće, nekad je bilo olakšavajuća okolnost.
jer sam shvatila u komunikaciji sa kolegicama koje su samo povijest studirale i sad poučavaju povijest, da smo dobili ipak neku dimenziju pogleda na cijelu tu situaciju s ove arheološke perspektive, iako je bilo u vrijeme studija vrlo, smo morali paziti kako ćemo i što reći na studiju arheologije povijesti po osobi toka nekih tema. Radim u školi već dugi niz godina i ja bih i zahvalna sam vam, ali Luka je postavio ovo pitanje koje je mene oko tog metalnog doba zanimalo, koje su nove, naravno, prapovijest je jedna tako široka tema i meni je kao za vrijeme i studija arheologije to bilo vrlo zahtjevno. Tada profesor Karavanić je držao predavanja i cijeli taj aspekt različitih pogleda i preklapanja tih kultura je vrlo, vrlo zahtjevan, a pogotovo sada kad sam u ovoj ulozi da ih prenesem svojim učenicima. Ja sam tu evo stavila sebi nešto što sam htjela vas podijeliti biti s vama. Dva pojma s kojima mi je najveći izazov prenijeti učenicima je pojam kulture koju ste vi dotakli, jer to je njima tako nejasno. Znači, ja to onako prilično banaliziram da to onako imamo skupine ljudi koji su na različiti način ukrašavali svoje posude, pa eto to možemo onda tako nazvati kulturom. I onda, ne znam, mislim, ja to tako radim da im pokušavam, pa sad i recite, je li to možda primjereno, na nekim praktičnim radom, izradom takvih posuda, da oni pokušaju vidjeti kako su postojale različite kulture, pa ih ja podijelim. Vi živite na moru, pa izradite posude, pa ste vi uz rijeku, pa ste vi treći negdje uz nekakvi brdoviti prostor, pa onda oni izrađujete posude i tako, ne znam, nekakvi praktični rad. I kad dođemo do tog metalnog doba, onda izrađujemo nakit svakakvi i tako, tako da onda to oni nekako polove da je to jedno potpuno odvojeno razdoblje. Drugi pojam koji je vrlo problematičan, osobito zbog toga što je Miljenko rekao, većina učenika ide na nastavu vjeronauka, pa dođu sa potpuno jednim uvjerenjem kako je to sve skupa nastalo, jel? I onda mi tu dođemo sa evolucijom i po prvi puta neki učenici se zaista susreću sa tom pričom, odnosno tom znanstvenom teorijom o nastanku čovjeka, jel? Pa je nekima to zaista šok, dok to preko filmića dokumentarnih baš je vezano za muzej krapinskog neandertalca, jedan od tih filmova koji im olakšava to shvaćanje evolucije. I tu sam htjela reći da, ovo što ste govorili za muzej, mislim da su ipak ta dva muzeja, ja ih tako upotrebljavam, koristim to bogatstvo njihovo u nastavi, da ih uzmemo kao primjere. Krapinski za kameno doba, a Vučedolski kao primjer života u metalnom dobu. Eto, znam da je to vama sve banaliziranje, ali... Ne, da pače, da pače. Na taj način to pokušavam prenijeti učenicima koji zaista im je to zahtjevna tema, a ova ideja sa paralelnim lentama mi se sviđa, tako da imamo to, jer to nije prvi puta da to tako tumačimo, jel? Konačno i ono Kolumbovo otkriće Amerike, jel? Negdje je to početak novog vijeka, mi znamo da kod nama to ovdje na ovim prostorima ništa ne znači, jel? Pa nije jedini put da o tim preklapanjima govorimo kad govorimo o tim nekakvim povijesnim procesima. Evo, puno vam hvala na nekim zanimljivim stvarima koje smo čuli sad. Hvala vama puno i hvala što ste otvorili ove teme tu, jer su sve na mjestu i nemojte nikako govoriti o banaliziranju, jer vjerujem, ne mogu ni zamisliti koliko vam je teško ovo sve skupa predočiti učenicima, a mi tu kao arheolozi se nismo iskazali ni malo da vam pomognemo. Znači, vrlo je malo nekakvih publikacija koje su primjerene izvan ovog nekakvog čisto znanstvenog aspekta istraživanja, što se ja nadam da se mijenja i vidim da se mijenja, pogotovo da su sa time sada krenuli muzeji, a polako to shvaćaju i znanstvene institucije i nadam se da će to biti bolje. Ali nažalost ste za sad prepušteni sami sebi i svaka vam čast na svemu što radite. Ovo što ste vi rekli da radite sa studentima
da izrađuju, sa učenicima da izrađuju različite posude vezane uz to iz kojeg su geografskog područja, mislim da je genijalna ideja i da je super što to radite i da je to stvarno jedan primjer kako se to njima može predočiti. Veliki je problem što mi te sve pojave nazivamo kulturama, jer je to, jasno vam je, i njima je problem, jer je problem terminološki. Jer kultura znači mnogo različitih stvari, a kad ih se još ovdje smjesti, da kad im se ovdje smjesti kultura kao jedna prostorno i vremenska odrednica, onda im je to još teže. Tako recimo neki kolege arheolozi više ne koriste tu riječ kultura, nego predlažu korištenje riječi stil, čak za ova razdoblja ranija industrija, ali ta industrija opet može biti, ali recimo keramički stil, pa tako koriste, evo baš sad što ste spomenuli, danilski stil, i tako, tako da i možete možda, ali mislim da već to radite kroz ovo što ste rekli, znači objasniti, dakle, ljudi koji žive na jednom određenom području su imali neke afinitete i tradicije ukrašavanja na ovaj način, ovi na ovaj, i naravno da svi imaju neke lokalne specifičnosti i to je zapravo super jer i možete i kroz to gdje je njihovo porijeklo danas, gdje imaju bake u Slavoniji ili u Dalmaciji, vide da tu postoje nekakve razlike i u izgledu kuća i u izgledu, pa sad više toliko ne ovih naših svakodnevnih stvari, ali možda ovih nekih tradicijskih koje tamo mogu susresti. Tako da, evo, to je stvarno jedan jako dobar primjer kako im se može nešto toliko apstraktno približiti. Druga stvar što se tiče pitanja evolucije čovjeka, evo i kolegica Lukec je tu napisala, učenici često budu zbunjeni kad se uči prapovijest i pojava prvih ljudi jer im Biblija govori drugačije. Da, ali, mislim, evo, ja recimo ne znam, nemam svoju djecu, pa ne znam ni iz te perspektive od kad učenici idu na vjeronauku. Samo da se tu ubacim. Dakle, vjeronauk je zapravo tu od prvog razreda. I to je stvarno zapravo dodatno osjetljivo područje, posebno evo sad tu na početku petog razreda. Naravno da mi ne možemo ulaziti u osobna vjerovanja i u njihovu obiteljsku priču, ali zapravo tu dolazi do vrlo jasnog konflikta između religije i znanosti, gdje mi zapravo moramo učenicima dati u petom razredu do znanja da postoje određeni znanstveni dokazi i da tu naravno govorimo o evoluciji i postepenom razvoju čovjeka i biti jako, jako pažljiv i pritom ne... Kako da kažem, ne nagaziti na vjerovanja koja su oni pokupili ili uz obitelji ili u vjeronauk. To zapravo i je puno širi problem. Ne bi vam bilo u koži. Tu je i širi problem što zapravo škola bi trebala služiti poučavanju o znanosti, a zapravo imamo paralelni život religijskog nauka i znanosti u školi, s time da se u religijski nauk ulazi već od prvog razreda, a znanost se onda postepeno pronalazi. Da, onda zapravo ne možemo govoriti o paralelnom, jer on do petog razreda je već u njemu formirana slika svijeta na jedan drukčiji način. Da, ali hvala kolegici Lukas na toj napomeni. To je stvarno dodatni izazov i čak možda na početku, kada sam recimo ja počeo raditi u školi, nisam uopće razmišljao o tome i krivo sam mislio da je to potpuno jasno, da je evolucija činjenica i da ne moram tu nešto značajno dokazivati. No međutim, i unatrag ovih 10, 5 i još manje godina vidim da zapravo i kroz ulogu učitelja i kroz ulogu autora udžbenika, da je zapravo trebalo cijelo pojašnjenje evolucije postepenog razvoja staviti udžbenike i uzeti još taj prostor odmah na početku petog razreda, kako bi se i te činjenice, kako bi se i ti pojmovi... Kažem, to mislim da je puno važnije od svega ovoga na čemu je zapravo sad naglasak. I da, ova jedna perspektiva, ja isto mislim, teško mi je, evo,
mislim da bi učenicima trebalo već od prvog razreda neki način objasniti da Biblija nije udžbenik. Da kako se to može napraviti, ja više ne znam, mislim, malo mi je teško uopće za pojmi da 2023. razgovaramo na taj način. Ovo, vi ste rekli, mislili ste da je to jasno, ali očito da nije, tako da nije nikako zahvalna pozicija. Ali s druge strane možda potencijal da se pokaže upravo razlika između nečega što ti imaš pravo razmišljati, vjerovati, osjećati, šta je nekakva stvarnost i realnost. Ne. Da, nezgodan dio toga. Jako nezgodan. Ima li možda još neki komentar ili pitanje? Ili ćemo pustiti sve da dovrši ručak? Dakle, možete se javiti, bilo audio, bilo video, i napisati komentar. A ako još razmišljate o pitanju, ja ću samo baciti još jedno vrlo, znam da nije kratko, ali recimo kratko pitanje za Rajnu. Termin pračovjek. Pa, mogu vam samo reći da se trenutno problematizira uopće korištenje termina praporis kao takvog, jer u sebi nosi nekakvi već vrijednosni sud, pa isto tako i za pračovjeka nikako to nije prikladan termin. Da pače ima svoje vrlo negativne konotacije, karakteristike, ukazuje na nešto lošije od nas. I već samim time, čak ni za one vrste o kojima možemo govoriti da su dio evolucije u smislu dvonožnosti, ali još ne sa ovim punim karakteristikama koje dajemo rodu homo, mislim da je to stvarno termin koji ne bi smjeli koristiti u obrazovanju ni na koji način. A kada govorite o terminologiji, odnosno toj novoj raspravi, da li koristiti prapovijest, koja je alternativa, kako? E pa, recimo na engleskom govornom području biti zapravo Amerikanci i Englezi koji najviše iz ove neke teoretske perspektive propituju samu arheologiju puno više nego recimo mi iz ostatka Europe, a pogotovo mi na ovom području. Oni, nije to sad već neka novost, ali oni sugeriraju neke druge termine poput recimo deep history ili uopće nekorištenje tog termina, nego jednostavno prihvaćanje i tog razdoblja kao dijela nekakvog povijesnog tijeka, znači i korištenje terminologije isključivo ove kao recimo što imamo novi vijek i paleolitik. U tom smislu da niti nemamo tu razdiobu. To zapravo, prapovijest je jako mladi termin. Ako ćemo tako, tek negdje 70. godina 19. stoljeća se ona ustoličila. Bili su to različiti pokušaji poput dark history ili anti-history čak su neki smatrali da je uopće nije mjesto na lenti vremena, nego da su to događaje prije nekakvog potopa i tako dalje, ali tako da je to sve zapravo vrlo mlado. To se sve, prapovijest se na neki način izdvojila kao disciplina 70. godina 19. stoljeća. Zanimljivo. Antihistorija. To je bila jedan od vrlo legitimnih prijedloga konkurencije. Tako. Nama je to danas termin za koji mislimo da nam je jako jasno šta pokriva, ali s druge strane možemo vidjeti upravo iz ovakvih tema da je. Hvala. Mislim, uvijek kada krenemo ovakve razgovore, što duže razgovaramo, tim otvaramo novih tema i stvarno bi se razgovor mogao otegnuti, ali zapravo i kad dogovaramo ovakve razgovore, kažemo nekakvih 45 do 60 minuta, sad smo već opet na 75, opet smo već ovoga malo prešli na duže. Da bi se svakako zahvalio profesorici Sošić Klinđić. Evo, zahvaljuje i kolegica Lasić u četu na razgovor, predavanju, korisnim savjetima. Hvala i ostalim što su izdvojili ovaj dio subotnog prijepodneva. Znam da već većina nastavnika, bez obzira u kojoj razini obrazovanja rade, razmišlja o
dugom, toplom ljetu i završetku ovih obaveza koje imamo vezano bilo uz akademiju, bilo u škole. Imate li još nekakvu posljednju misao, rečenicu? Pa evo, htjela bih se samo zahvaliti što su me pozvali, htjela bih se zahvaliti kolegama što su nam se pridružili u subotu ujutro. I evo ovako najopćenitije, znači što bi ja sugerirala, znači forsirati nekakve opće teme, starost čovječanstva, dugotrajnost čovjeka i njegovih procesa i razvoja kako bioloških, tako tehnoloških i svih drugih aspekata, a manje zahtjeva dakle ovu neku faktografiju koja možda nema neke cvrhe. Još neka poruka samo je stigla. Kolegica Melita Seđan Hrastić, zahvaljujem na zanimljivom razgovoru i nekim novim perspektivama. Lijep pozdrav svima. Hvala Melita, pozdrav i tebi. Evo još jedan pa se svima zahvaljujem. Vidimo se opet na jesen sa nekim novim temama. Svima želim da se zapravo dobro odmorimo u nekom kutku koji nam već odgovara, bilo da je to morski ili planinski ili koji već. Hvala svima na slušanju, na suradnji. Doviđenja. Doviđenja, hvala.